Dobar dan, dragi posjetitelji. Dobrodošli na Kreativnu riznicu. Pozdravljamo vas u ime programskog i organizacijskog odbora. Danas će u multimedijskom izlaganju od 27-godišnja magistrica dizajna vizualnih komunikacija Mirja Milas, koja analitično, sistematično i konceptualno pristupa radu, ukazati na ključne točke portfolija, to jest životopisa kreativca iz sektora vizualnih komunikacija. Zašto nam je bitno čuti nešto o većinski poznatim dokumentacijama? Jer prepoznatljivost kreativnih djelatnika, investitori projekata procjenjuju upravo na temelju portfolija i životopisa. Pozdrav svima, onima koji su se već priključili, onima koji se tek priključuju. Dobrodošli u moj dnevni boravak. Doduše u nešto izmijenjenom izdanju, spuštenih roleta i raširenih draperija, jer je iza mene lijepi sunčan dan što baš ne ide u prilog snimanju. Moje ime je Mirja Milas i ja sam magistra dizajna vizualnih komunikacija. Upravo u ovom prostoru, doduše za vrijeme noći u sitnim mirnim satima, nastaju i realiziraju se projekti na kojima radim. Kako me kolega Marko tako lijepo i opširno najavio, ne preostaje mi ništa drugo nego uvući vas u taj svemogući i nemogući kaos, nered, a opet ljepotu stvaranja i djelovanja u struci dizajna. Narednih 40 minuta govorit ću vam iz osobne perspektive kako se gradi, kako nastaje i zapravo što je to životopis i portfolio pripadnika kreativne sile. Malo uži pojam je sektor vizualnih komunikacija, to je dizajn vizualnih komunikacija. Naravno, prvo poglavlje odnosi se na proces nastanka životopisa. Kada sam ga trebala sastavljati, pitala sam se što je to. Na hrvatskom jezičnom portalu, dakle, našla sam definiciju da je to opis života i najznačajnijih događaja po redu. Pošto mi većina uzak krug ljudi oko mene dolazi iz sektora ekonomije, pogledala sam njihove životopise te sam uočila neka pravila poput A4 format, dužina životopisa je jednu stranicu maksimalno. Kod osobnih podataka moraju staviti od fotografije preko mobitela pa čak nacionalnosti, adresa stanovanja. U obrazovanju im je bitno da pišu predmeti, točne teme radova na kojima su završili prediplomski ili diplomski, te da napišu prosječnu ocjenu. U aktivnosti tek dolaze, dakle, neka sudjelovanja, simpoziji, predavanja, kampovi, ljetne škole. Vještina im je zasebna kategorija, to su jezici i softveri koje poznaju. Te posljednja su interesi kao dodatne informacije i tu najčešće stavljaju hobi. Kako je u sektoru kreativne industrije bitno biti drugačiji, mi idemo kontra pravila. To jest, ja sam isto išla kontra pravila jer životopis mi treba biti formom i oblikovanjem sukladan portfoliju. Dužina ovisi o klijentu. Imam 4 različite vrste portfolija i 4 različite životopisa i 4 različite vrste dužine. Kod osobnih podataka nisam sklonja objektivizaciji. Na prvu i onih prvih 7 sekundi percipiranja osobe iz fotografije, tako da sam fotografiju izbacila, odlučila sam se staviti moju premisu ili razmišljanje o dizajnu. U obrazovanju isto tako bila sam slobodna se pohvaliti. Što se tiče radnog iskustva, ono se kategorizira u timske radove, volonterske radove, stručne prakse ili samostalne radove. U svijetu dizajna je vrlo bitno poznavanje programa. Najčešće se to radi o Adobe Suite. I isto tako potrebno je istaknuti izložbe, suradnje, publikacije u kojima se radovi objavljuju, nominacije, priznanja i stipendije za, naravno, vrijeme studentskog vijeka. Pa sada, kako izgleda taj životopis, sigurno se pitate. Tu je. Kao što sam rekla, on je oblikovno sukladan portfoliju. On započinje mojom premisom o dizajnu, a to je kompleksnost u jednostavnosti i dakle linijski se nastavlja. Uz taj kompleksnost u jednostavnosti, što mislim da predstavlja moj stil, estetiku, izričaj, odgovorom na pitanja
tko, što, kako, zašto. Zapravo sebe ukratko opisujem, bez suvišnih riječi. Tu bih naglasila kako. Kako radim, to je proaktivno, promišljeno i odgovorno i zašto sam ja baš idealna kandidatkinja ili moguća kandidatkinja, to je da imam analitičan, sistematičan i konceptualan pristup radu. Ovako izgleda portfolio 1:1, dakle u realnim omjerima i proporcijama. Vidite osobne podatke, imam samo istaknuto ime, datum rođenja, e-mail. Obrazovanje, dakle popis svih fakulteta na kojima sam studirala. Isto tako kategorija jezici. Radno iskustvo, kao što sam rekla, dakle ima stručna praksa na kojoj sam provela predivna 3 mjeseca u Kopenhagenu i uistinu Kraljevini Danskoj. Što se tiče projekata, imam samostalne timske projekte, neki su u realizaciji, neki su idejni, neki su natječaji. Moje radno iskustvo kao freelancerice seže od 2015. godine, kada sam počela volontiranjem s kolegicom Klarom za jednu medicinsku studentsku udrugu. Isto tako poznavanje programa, izložbe, gdje je potrebno napisati koja je izložba i koji rad se predstavljao, suradnje. Bila sam izrazito zainteresirana i znatiželjna studentica, tako da sve suradnje koje su bile van fakulteta vrlo rado sam prihvaćala i vrlo rado sam htjela sudjelovati. Tu su se naravno otvorila nova poznanstva i buduće nove poslovne prilike. Također kategorija publikacije, većinom se radi o godišnjaku studija dizajna, gdje sam zapravo navela iz kojeg područja dizajna je rad koji je objavljen. Inače, godišnjak studija dizajna, on prikuplja najbolje studentske radove tokom te godine i zapravo služi za afirmiranje studenata, to jest pojedinaca, ali i predstavljanje programskog sadržaja fakulteta. Naredna kategorija su nominacije, priznanja te stipendije. Iako je većini zanimanja pri predstavljanju pojedinca, mogućem klijentu ili pak poslodavcu, najbitnija stavka životopisa u kreativnoj industriji, to je drugačije. Kod nas je primaran portfolio. Portfolio, zapravo riječ, koliko sam upoznata, nema je na hrvatskom jeziku u tom značenju u kojem je mi koristimo. Ona je preuzeta iz engleskog jezika, te bi značilo da je to skup vrijednostnih mapira što ih posjeduje pojedinaca. Portfolio uistinu je skup vrijednosnih papira kojih posjeduje pojedinac, a zapravo to je skup papira koji nose kreativnu, inovativnu i intelektualnu notu. Zapravo u portfoliju mi sebe predstavljamo putem projekata koje smo radili. Vlastiti portfolio mogu podijeliti u navedene kategorije, počevši sa samostalnim radovima, preko timskih radova, natječajnih, što na državnoj, što na lokalnoj, što na regionalnoj razini, volonterskih radova, zapravo s kojima sam i počela, studentskih i naravno onih radova za gušt. Kao što sam već naglasila, u svijetu dizajna bitno je biti različit, stoga se posebna pozornost daje na oblikovanje portfolija. Pošto volim papiriće, kombinacije, slaganja, preslagivanja, mogućnosti, a isto tako volim sistematiziranost i neki linearan protok, da vidim da se uvijek mogu vratiti što je bilo prije, što je sada i planirati što će biti u buduće. Svoj portfolio odlučila sam oblikovati po principu memory kartica, memory igre. I već samim formatom možete vidjeti da je životopis nastao, da je životopis zapravo prelomljen i sukladan njemu. No međutim, te memori nisu samo kartice, svaka ta jedna kartica je zapravo deplijan koji sadrži opis projekta,
počevši s nazivom projekta, objašnjenjem, naravno statusom, je li to idejno realizirano ili natječajno rješenje, imam li suradnicu i ne i koje godine je nastalo. Ukoliko se radi o vizualnim identitetima, na toj prvoj stranici, dakle, predstavlja se najreprezentativniji dio projekta. Ukoliko je riječ o vizualnim identitetima, to je logotip ili logo. Zatim se predstavljaju primjene. Ova vizualizacija će vam poslužiti da se možete zamisliti kako portfolio uživo izgleda. Svaki projekt je oblikovan na ovaj princip kartice deplijana. I sada u narednim slajdovima, kada budem predstavljala projekte, predstavljat ću ih stranicu po stranicu. Kao i životopis, portfolio također počinje vlastitom premisom i misli o dizajnu. To je kompleksnost u jednostavnosti. Prvi projekt je samostalan projekt za ustanovu Mentor koja provodi poslovne edukacije u hoteljerstvu. Vizualni identitet nastao je zapravo temelji se na 3 riječi, to je smjer, turizam i mentor. Vizualni identitet oblikovan je logotipom. Dakle, riječ mentor perforirana je strelicom uzlazne putanje koja komunicira nadogradnju, uspon, rast, uspjeh. A to i je zapravo cilj institucije. Doškolovati i nadograditi pojedinca kako bi imao što bolju perspektivniju budućnost. Isto tako, kada polaznici kreću na edukacije, njima je u početku vrlo bitan mentor i to je osoba koja im je osoba od povjerenja i koja im postupno praksom i svojim znanjem daje samopouzdanje kako bi na kraju edukacija bili samostalni i spremni za tržište rada. Isto tako, mentor je, što se tiče odnosa pozadine i samoga logotipa i ove perforacije. Znači, perforacija, kao što vidite, možete vidjeti u primjeni, propušta pozadinu. To isto simbolizira zapravo poziciju ustanove koja je posrednik između pojedinca i tržišta rada. Za ovaj projekt je odabrana narančasta boja, zato što je to boja života, bogatstva, znanja, uspjeha. Za idući projekt vrijedi dvoje bolje. Naravno, radi se o projektu timskog rada s kolegicom Lucijom. Bok Lucija, znam da me gledaš, odnosno slušaš i znam da si ponosna. Riječ je o idejnom rješenju vizualnog identiteta optike Ande, za koji smo osim samoga vizualnog identiteta smislile i slogan te popretnu kampanju. Sam naziv vam govori zapravo s čime se Anda bavi, tako da su ključne riječi za formiranje vizualnog identiteta bile optika kao znanost o vidu kojim smo psihološko kojim smo spojile krug, kojim smo spojile formu kruga. Nadalje, snop zraka svjetlosti koje se mogu prepoznati u linijama i sam naziv Ande, što znači dakle, odvažnost, stil i stav. U tom odvažnosti, stil i stavu prepoznajemo glavne marketinške ciljeve optike. Prepoznaju se u tom odvažnosti, cilju i stavu prepoznaju se glavne odrednice marketinškog djelovanja optike Ande, jer ona je izrazito suvremena, bliska svakodnevnici i nadasve inspirativna i bliska modnom izričaju. Što znači dakle, da dioptrijske i sunčane naočale postaju svakodnevni modni dodatak. Dakle, riječ je o vizualnom identitetu koji sadrži logo. On se sastoji od samoga naziva, te se geštaltistički se može poimati krug koji je perforiran ili akcentiran linijama. Generičnost ovog vizualnog identiteta vidljiva je dakle, u
u dvije moguće izvedenice. Ukoliko klijent želi naglašavati radnju koja je optika i koja ima smanjen obujam djelovanja, ili pak ona koja ima veći obujam djelovanja i ona je očna poliklinika. Naravno, tu se i znakovi razlikuju. Očna poliklinika, dakle, tamo se provjerava vid, ustanovljava se dioptrija i to je prvi korak ka boljem i njega smo iskomunicirale, dakle, pozadinskim, pluranim, zatamljenim, nejasnim linijama. Kod vizualnih identiteta uvijek se prikazuje i njihova primjena. Možete vidjeti da je primjena ide prema tom artističko-eksperimentalnom stilu u smislu tehnike tiska. Dakle, radi se o slijepom tisku na bijelu podlogu u bijeloj boji. Tamo pišu, dakle, vizualno je vidljivo, ali ima jedan segment i taktilnosti. Dakle, u slijepom tisku su napravljene su linije koje su prepoznatljiva komponenta samoga znaka, te su stavljene informacije, na primjer, direktora. Isto tako spomenula sam da Anda naglašava modu, tako da oni imaju potrebu za eventima. Zbog toga smo napravili prijedlog pozivnica. Te, dakle, idu standardno primjene na vrećice, na City Light i osmislile smo naljepnice za račun. Spomenula sam da smo napravile i kampanju. Kampanja je bila ljetna kampanja, sve što mi treba, dakle, što potvrđuje da su naočale, u ovom slučaju sunčane naočale, svakodnevni modni dodatak. Isto tako tu bih naglasila odabir tipografije. Radi se o visokokontrastnoj, izrazito modernoj i suvremenoj tipografiji koja podcrtava notu stila odvažnosti. Idući projekt je Mjesec hrvatske knjige 2017. i to je bio moj prvi natječajni rad koji me toliko ohrabrio da sam nakon njega se uvijek sa novim entuzijazmom prijavljivala na ostale. Naime, osvojila sam prvo mjesto i neopisiv osjećaj je bio vidjeti vlastiti rad za vrijeme trajanja manifestacije, dakle od 15. listopada do 15. studenog 2017. Svoj vizual, svoje plakate i nešto što sam radila iz svoje sobice zapravo postalo javno, toliko vidljivo i okruživalo je taj period puno mjesta. Dakle, radi se o natječajnom radu. Knjižnica grada Zagreba su raspisale javni natječaj za oblikovanje vizualnog identiteta. Odredile su pojam enciklopedistike. Istraživši taj pojam, saznala sam dakle, da su enciklopedije te koje obuhvaćaju raznolika područja, koje u sebi sadrže zbir podataka, a isto tako objedinjuju činjenice, spoznaje u ljudskom znanju i to sve na jednome mjestu. Upravo to sve na jednome mjestu postao je slogan, a to su bile i temeljne asocijacije koncepta od A do Ž. Naravno, od A do Ž simbolizira početak i kraj, to jest početno i završno slovo hrvatske abecede. Što se tiče samih vizuala, oni su izrazito stilizirani, jednostavni i linijski oblikovani. Dakle, početak je slovo A, linija simbolizira policu i sveske na kojima uvijek ima mjesta za nadopunu, a tako je i sa znanjem. Dakle, znanje je progresivno, uvijek se nadopunjuje, uvijek se nešto novo spozna i uvijek treba imati prostora za to. Enciklopedije su me toliko obuzele da sam razradila 2 koncepta i oba sam poslala. Drugi prijedlog, naravno, nije nagrađen, no međutim, meni je vizualno i komunikacijski puno zanimljiviji. Pošto sam i sama znatiželjna i kada sam odrastala imala sam
naravno da sam imala knjigu 1000 zašto, 1000 zato i uvijek su me fascinirale i zanimale pikanterije, to jest fun facts koje malo ljudi zna, a koje su toliko intrigantne. To sam i često sam takve stvari za prezentacije koje sam morala odrađivati u školi pronalazila upravo u enciklopedijama. Kada sam se bacila u to istraživanje enciklopedistike na našim područjima, uočila sam da ih ima dosta. Od općih do specijaliziranih, da obuhvaćaju niz područja i da osim tog općeg informativnog karaktera imaju i taj segment zanimljivih, intrigirajućih činjenica. Sukladno tome sam oblikovala i slogan koji je glasio utraži znatiželju, pogledaj u enciklopediju. Dakle, iz raznih vrsta enciklopedija zamislila sam u formi pitanja i odgovora ljudima predstaviti neke zanimljivosti koje nisu znali. A to je, na primjer, iz medicinske struke. Znaš li da tijelo djeteta ima 60 kostiju više od tijela odrasloga čovjeka? Dakle, u pitanju je sadržan i odgovor, to jest dana je informacija i to je sve potpisano sloganom utraži znatiželju, pogledaj u enciklopediju. Što se tiče pozadina je vrlo jednostavna, igra se plohama boja i jednostavnih ilustracija koje se odnose o kojoj se vrsti enciklopedije radi. Ovaj projekt je zamišljen u seriji, dakle bilo bi po istom principu, s istim konceptom, razrađeno od 5 do 7 plakata. Ohrabrena prvim iskustvom i uspjehom natječajnih radova nije bilo druge, već prihvatiti izazov za oblikovanjem vizualnog identiteta Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu. Čim sam ga vidjela objavljeno na njihovim službenim web stranicama, odmah sam zvala Leopoldinu i rekla sam da je novi izazov pred nama i da ga moramo prihvatiti. Naravno, ona se složila i krenuli smo u osmišljavanje. Tu je bilo bitno za imati na umu pri projektiranju da je HAPIH zapravo krovna agencija. On ima izrazito važnu ulogu kako na nacionalnoj, tako na internacionalnoj razini, što je komunikacijsko podrazumijevalo da će biti svakom Hrvatu, ali i svakom drugom, svakoj drugoj osobi koja gleda taj vizualni identitet, bilo iz Europe ili svijeta, on će biti jasan i asocijativno će biti povezan s 3 ključna pojma. To je Hrvatska, poljoprivreda i hrana. Hrvatsku smo iskomunicirale pomoću crvenoga kvadrata. To naravno naslanja se na tradiciju, na grb. Poljoprivreda je, što je poljoprivreda? Znači temelj, to je horizontalno, zemlja, plodovi, slojevi, te smo poljoprivredi pridružile zelenu boju. Nadalje, hrana. Hrana je gotov proizvod i ona je samim time nadogradnja poljoprivredi i upravo ta nadogradnja se iščitava iz vertikalnih linija, to jest rasta kojim smo pridodale bež-žutu boju. Koncept koji sada gledate i koji je osvojio 3. mjesto na teritoriju Republike Hrvatske je put uspjeha. Taj put uspjeha akcentiran je snažnom dijagonalom koja vodi zapravo do cilja i on istovremeno prikazuje sinergiju i malih i velikih proizvođača, a isto tako Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu u želji i cilju što boljeg prezentiranja i plasmana naših proizvoda. Naravno, poljoprivreda i hrana su vidljive iz ostalih segmenata samoga znaka. Znaku je pridružena jednostavna sans-serifna tipografija kako bi naglasak bio isključivo na njemu. Tiranju ovoga znaka vodili smo se mišlju svi putevi vode u Rim koju smo interpretirali. Dakle, svi putevi i to putevi uspjeha vode do HAPIH-a.
u želji da naša agencija bude drugačija i različita, a sukladna logu i izvučenim esencijama u koje su ukorporirane u njemu, oblikovali smo kvadratnu podsjetnicu, isto tako igrali smo se layoutingom samoga znaka. Nakon natječajnih radova vrijeme je i za povratak u studentske dane, to je predstavljanje jednoga meni izrazito dragoga projekta Poliklinike Suvag, to je kreiranja godišnjeg izvješća Poliklinike Suvag. Ona je odabrana za temu godišnjeg izvješća upravo zbog svojih specifičnih djelatnosti, a to su rad s osobama sa slušnim, govornim i jezičnim poteškoćama. Misao ovoga projekta, oblikovanjem godišnjega izvješća, bila je pitanje, dakle bila je što je to i postoji li jedina i prava stvarnost. Upravo to propitivanje prave stvarnosti i postoji li jedna realna i jedina stvarnost vidljivo je iz oblikovanja naslova, kako naslova poglavlja unutar godišnjeg izvješća, tako i same naslovnice. Kao što sam malo prije spomenula, u Poliklinici Suvag bave se različitim poteškoćama od govornih, slušnih pa do specifičnih teškoćenja učenja, što se odnosi na disleksiju, disgrafiju i diskalkuliju. Disleksija je prikazana zamjenom slova, mijenjanjem b, p, d, t. Disgrafija je opet prikazana ispuštanjem jednog od slova i tako dalje. Cilj ovakvog pristupa oblikovanju godišnjega izvješća bilo je zapravo informiranje o svakodnevnim preprekama s kojima se ljudi s određenim poteškoćama susreću. Dakako, cilj je i bio upoznati ostatak koji te poteškoće nemaju, te izazvati empatiju, razumijevanje i strpljenje. Nakon pobuđivanja empatije prilazimo na humanost na djelu, a to je volonterski rad za udrugu STEP, koji sam zajedno radila s kolegicom Klarom. Dakle, udruga STEP je studentska udruga prve pomoći pri Medicinskom fakultetu u Zagrebu. Oni educiraju više puta godišnje studente viših i nižih godina medicine i stomatologije, te im se ukazala potreba za objedinjenosti vizualnih sadržaja. Iako mnogi, nažalost, podcjenjuju volonterski rad, nama je to bila odlična prilika za širenje poznanstava i mogućnosti da nešto za stvarno radimo, to jest za stvarno za javno radimo. Samim tim našim radom smo obilježili trogodišnji rad udruge. Radili smo, ovo je samo prikaz radova, radili smo niz plakata i tizera i pozivnica za njihove radionice ili pak prigodne čestitke. Podloga svakoga rada je dakako medicinski točan sadržaj kojeg smo interpretirale na jedan vizualno neočekivani, zanimljiv i simpatičan način. Najviše smo se služile jednostavnim ilustracijama, te smo se uvijek igrale sa njihovim prepoznatljivim bojama. Dakle, bila je igra, ilustracija, ploha, boja, tekst. Kraj kao šlag na tortu dolazi analogni klik. On se nalazi u kategoriji gušt radovi, a to je naravno fotografija. Sa analognom fotografijom susretala sam se na fakultetu i to je u velikoj mjeri obilježilo moj daljnji način estetike, razmišljanja i promišljanja svijeta oko sebe. Misaoni izvedeni proces fotografiranja analognim fotoaparatom najbolje objašnjava Heideggerov pojam Dasein, koji znači tu biti, koji označava prisutnost, dakle ljudskoga bića. Ovdje je prikazan samo dio fotografija kroz različite teme, od aktova preko portreta u kojima je vidljiva raznovrsnost i igra svjetlom, pa fotografiranja u studiju, detalja
arhitekture i nekih slobodnih tema koje osjećani, čije motive osjećani vrlo dobro mogu prepoznati. Dakle, radi se o našem pješačkom mostu te o jednoj zgradi javne namjene. Kako bi portfolio bio misaono i konceptualno zaokružen, završavam s rečenicom talijanskog dizajnera Gia Pontija, da nikada ništa nije ostvareno prije nego što je bilo sanjano, što potvrđuje moje razmišljanje o dizajnu. Dakle, kompleksnost se nalazi u svom tom prvom kaosu, idejama, bujci misli, inspiraciji u snovima, a onda postupnim radom, postupnim stiliziranjem i redukcijom dolazi se do nečega jednostavnoga koje je prilagođeno trenutnom i koje najbolje prezentira određeni subjekt. No to nije sve, pošto radim kao freelancerica, bitno se oglašavati, bitno je raditi na samopromociji, što je danas dostupnije i lakše nego ikada. Međutim, kada me pitaju radim li na tome, jesam li otvorila akaunt na platformama, na freelancerskim platformama ili možda čak akaunt na društvenim mrežama, odgovori su te u tijeku, radim na tome, ma kad uhvatim slobodnog vremena, samo što nije. Zapravo nisu ovo nikakvi izgovori, nego mi je drago što imam posla, što sam uvijek zaokupljena novim projektima, novim ljudima, novim stvarima i jednostavno to i sada javno obećajem, kada uhvatim slobodnog vremena za sistematizirati, posložiti i izabrati projekte koji su najreprezentativniji, otvorit ću akaunt i na freelancerskoj platformi i na jednoj od društvenih mreža, tako da držite mi fige. Osim samopromocije u sektoru kreativne industrije, izrazito su bitna i autorska prava i regulacija istih. Stoga svoj portfolio uvijek završavam sa godinom i lijepom porukom da je sadržaj vlasništvo autorice, te da ga nije dozvoljeno reproducirati i javno prikazivati bez odobrenja iste. Autorska prava su izrazito bitna, to je ono po čem smo posebni, po čem se razlikujemo i što nas drži drugačijima. Stoga to uvijek treba imati na umu i zaštititi vlastite radove. Koliko vidim, niko ne kuštra kosu, niko ne zjeva, nitko ne spava, pa se nadam da vam je bilo ugodno, zanimljivo i inspirativno. Hvala vam na vašoj pažnji i odvojenom vremenu. Pozdravila bi ovim putem sve moje u Osijeku i Zagrebu, cure, Leopoldinu, Luciju i Klaru i naravno fantastičan tim Kreativne riznice. Vidimo se!